Saradnja sa regijom Pijemonte, koju Zeničko-Dobrički kanton ima dugi niz godina, se pokazala vrlo uspješnom. Raniji projekat, ovako započe slično kao ovaj screening Papa Brisa, odnosno ranog otkrivanja karcinoma grlića maternice, je rezultiralo na kraju otvaranjem onkologije, radioterapije. Dakle, italijanski partneri su izuzetno zainteresovani za saradnju, imaju potencijal da pomognu našem području ovdje i pokazalo se da iz jednog projekta slijedi čitav niz sljedećih projekata i evo, jedan od tih projekata koji proistekao iz te saradnje jeste i ovaj projekat uspostavljanja screeninga mamografije. Cilj je dakle da mi na području Zeničko-Dobrskog kantona imamo ne kampanju mamografije, nego kontinuirano, što je naravno značajno može doprinijeti boljim rezultatima kad je u pitanju liječenje onih koji eventualno obole od karcinoma dojke. Ono što je važno istaći evo da je zdravstvo Zeničko-Dobojskog kantona i u uslovima pandemije, kada se suočavamo i sa povećanim porastom broja aktivnih slučajeva u zadnje vrijeme, znači korona nije jedini naš fokus djelovanja i radimo evo na širem planu, imamo vremena i ne zato što smo besposleni, nego upravo iz razloga što smatramo da i druge stvari osim korone su važne. Ovo pokazuje da Zeničko-Dobojski kanton, odnosno zdravstvo Zeničko-Dobojskog kantona se sve više prilagođava životu sa koronom, dakle bez obzira što imamo pandemiju i što imamo sve te izazove, moramo odgovoriti potrebama građana iz drugih oblasti koji nemaju veze sa koronom.